u zakonu o budžetu Republike Srbije za 2011. godinu sredstva namenjena za popis stanovništva, domaćinstva i stanova znatno su niža od onih sredstava koje su predviđene ovim zakonima, tako da suočeni sa tim nedostatkom sredstava za sprovođenje najvažnijih pripremnih aktivnosti, Republički zavod za statistiku je bio prinuđen da predloži odlaganje terenske realizacije popisa stanovništva za 6 meseci, to je za period od 1. do 15. oktobra 2011. godine, a popis poljoprivrede za 2012. godinu od 1. do 15. decembra 2012. godine. Ja bih želeo za kraj da napomenem da praktično odlaganje ovih popisa za 6 meseci, popis stanovništva i popisa poljoprivrede za 11 meseci, neće uticati na kvalitet prikupljenih